Od svih fudbalskih klubova sa teritorije opštine Kovačica najbolje rezultate u sezoni 2015-2016 postigli su fudbaleri Vojvodine iz Crepaje. Naša Voša je u prvoj južnobanatskoj ligi zauzela na kraju šampionata treće mesto, 15 utakmica je završila sa štitom, 7 na njemu uz 6 remija i osvojen 51 bod. Ima treći napad u ligi, dala je na 28 utakmica 64 gola i treću ligašku odbranu primila je 31 gol uz treću gol razliku plus 33. Za naš program je o prethodnoj sezoni Vojvodine govorio trener Nebojša Petrović. Mislim da smo odigrali kvalitetno i mislim da smo pokušali da igramo u okviru jednog fair playa, znači bavili smo se samo fudbalskom problematikom i ja sam ponosan na moje igrače, na moju upravu i mislim da mogu da procenim da smo ovu polusezonu odigrali onako kako treba jedna sportska ekipa da odigra. Nama je otišlo tri igrača iz prve polusezone, ja se baziram u okviru opcije igre celog tima. Meni je tim bio disciplinovan, naš tim je bio disciplinovan, naš tim je znao da igra fudbal, naš tim se bavio fudbalskom problematikom i ja sam ponosan na moje igrače. Kao što sam malo pre rekao, ne bi potencirao ni jednog individualca. Svako je dao neki svoj doprinos s obzirom na poziciji na kojim igraju i u celini moram da budem zadovoljan. Na pitanje šta sve može da utiče na rezultat tokom jedne prvenstvene utakmice i kako se Vojvodina prilagođavala novonastalim situacijama tokom prethodnog šampionata, Petrović ističe. Niz okolnosti utiču mogu da utiču na rezultat i nijedna utakmica nije preslikana. Znači, ja treniram ekipu da pokuša da se adaptira na trenutna dešavanja u okviru same utakmice, da imamo disciplinu u igri, da imamo disciplinu u ponašanju i da pokušamo da damo adekvatan odgovor s obzirom na novonastalu situaciju. A na pitanje na kojim mestima u timu treba pojačati konkurenciju da bi u sljedećoj sezoni 2016-2017 Vojvodina pokušala da izbori plasman u Vojvođansku ligu grupa Banat, strate kluba iz Crepaje zbori. Pa ja ću vam reći jedan standardan odgovor na svim pozicijama po jednog igrača i onda ću ja biti zadovoljan. Mislim da mi imamo kvalitetnu ekipu i vrlo je bitno da su nam mladi igrači stasavali kroz ovo prvenstvo i pokušat ćemo da normalno da se pojačamo, ali nećemo po svaku cenu. Mislim da imamo dobar tim koji iza sebe ima jednu uspešnu i kvalitetnu sezonu i na osnovu toga ćemo praviti analizu sa upravom šta ćemo i kako ćemo dalje.